Želimo vam dobar dan. Počinja još jedan link na javnom servisu. U fokusu današnje emisije su uglavnom opštinske političke teme. O njima razgovaramo sa nosiocem liste Budva naš grad, gospodinom Nikolom Jovanovićem. Želimo vam dobrodošlicu. Hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledaoce i slušaoce. Gospodine Jovanoviću, u avgustu su raspisani novi izbori, jer nakon majskih nije došlo do dogovora o formiranju vlasti. Tako da je Budva, kako rekoh, pred novim izborima. Koji su po vama uzroci zašto nije došlo do dogovora među političkim subjektima? Pa smatram da bi adekvatno odgovorili na to pitanje, moramo malo da se vratimo unazad i da se podsjetimo da je vlada Crne Gore, odnosno njihovi politički konstituenti, to je PES i Nova Srpska demokratija, na početku ovog procesa željeli dovedu prinudnu upravu i na taj način da dođe do izbora. Naravno, do toga nije došlo iz razloga što smo mi kao lokalni parlament sebi skratili mandat, vratili te mandate građanima i onda se došlo do izbora 26. maja. Nakon toga izborni rezultati su jasno pokazali izbornu volju građana koja je našoj listi Budva naš grad poklonili najveće povjerenje i pojedinačno smo osvojili 9 mandata, mnogo jača i nego prvi naš sljedeći konkurent, a to je Koalicija za budućnost Budve koja je sastavljena od 9 političkih konstituenata i oni su dakle ukupno osvojili 9, a sama Nova Srpska demokratija je sa pređašnjih 12 mandata spala na 4, dakle odnos 9:4 jasno govori o izbornoj volji građana Budve i o tome ko je trebao da čini tu vlast. Također ono što je kuriozitet tih izbora jeste da je Pokret Evropa sad prvi put učestvovala na izborima i osvojila svega 2 mandata. Kao neko ko dominantno upravlja državnom politikom, vodi vladu i vrši jednu najvažniju funkciju, to je funkciju predsjednika vlade. I mislim da su građani tu jasno poslali i njima poruku da je prvo bilo nedopustivo da se sa prinudnom upravom krene na opštinu Budva po drugi put i da je taj rezultat govorio da najveću odgovornost ima upravo Pokret Evropa sad. Ja želim slušaoce i gledaoce da podsjetim da smo nakon izbora vodili intenzivne pregovore sa Demokratskom Crnom Gorom, sa URO-om, sa SDP-om i da smo zajednički kao blok došli do 15 mandata, da su nedostajale samo 2 mandata da se ta vlast formira. Upravo ta 2 sa kojim je raspolagao Pokret Evropa sad, ali da nažalost, taj politički subjekat nije bio zainteresovan da se prihvati te odgovornosti i da formiramo vlast u opštini Budva. Vlast koja bi značila uspostavljanje lokalne uprave bez DPS-a i Nove Srpske demokratije. I misli da na bazi izborne volje da je trebalo razumjeti te poruke birača. Međutim, Pokret Evropa sad se dominantno u tom dijelu rukovodila očigledno nekim drugim prioritetima, to je rekonstrukcija vlade i prosto je digla ruke od Budve. Nažalost, imali smo 2 puta pregovore na tu temu, ali oni nisu željeli da formiramo vlast i došlo se do ponavljanja izbora, što mislim da se nikad nije desilo u lokalnoj samoupravi u Crnoj Gori. Ako izuzmemo Šavnik, ono ipak nekako na drugačiji način postavljeno. Ponavljanje na nekoliko biračkih mjesta, ovdje se ponavljaju celokupni izbori i tako ćemo 17. novembra imati priliku da ponovo provjerimo tu izbornu volju građana Budve. Gospodine Jovanoviću, pomenuli ste o vlast bez Koalicije za budućnost Crne Gore koja ipak usvojila najviše glasova u Budvi tokom majskih izbora. Optužbe između vaše liste i ove liste su međusobne, to se mora konstatovati. Vaš komentar? Jesu međusobne, tačno, s obzirom da tu treba napraviti razliku ko u svemu tome govori istinu, iznosi činjenice i dokaze, a ko se samo bavi političkim spinovanjem i dezavuisanjem javnosti. Sve ono što smo govorili u izbornoj kampanji, to je da su organizovane kriminalne grupe i bezbednosno interesantna lica vezana za njihovo djelovanje je lako dokazivo i lako provjerljivo od strane i nadležnih državnih organa. Građani Budve to znaju i to je bio jedan od razloga zašto je apsolutna vlast koju smo kao pređašnji Demokratski front imali došlo do propasti, odnosno zbog čega smo išli na izbore 26. maja. Te optužbe koje mi iznosimo sa ove strane baziraju se i na policijskoj evidenciji, na raznim istragama koje su sprovođene prema tim licima, ali i na brojnim presudama u krivičnim predmetima gdje su ta lica procesuirane, jer podsjetit ću, ta lica se već duže od 15 godina nalaze u sokrivnim knjigama koje pravi Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za nacionalnu bezbjednost i nalaze se u njihovim evidencijama kao pripadnici organizovane kriminalne grupe, takozvana Budvanska. Evo, želim da budem potpuno decidan i da pokažem da se radi o licima koje su
jedna od organizovanih kriminalnih grupa, ima ih ukupno 9 u Crnoj Gori, pored onih tradicionalnih koji imamo priliku da slušamo. Dakle, ova lica su redovno vršila agitaciju za politički zubik Nova srpska demokratija. Neka od tih lica, kao što je izvjesni Vidak Mitrović, je postao član iz opštinskog odbora Nove srpske demokratije, a vlada Crne Gore, koju predvodi Milojko Spajić, ga je nedavno izabrala, iako ima oznaku bezbedonosno interesantnog lica, za člana upravnog odbora Morskog dobra. Tako da su to vrlo provjerljive činjenice i dokazi. Ova lica su više puta procesuirana za izvršenje najtežih krivičnih djela, kao što su ubistvo u pokušaju, zelenašenje, nanošenje teških tjelesnih povreda i neke druge. Neka od tih lica su već 9 puta presuđena, tako da pozivam građane da dobro otvore oči prilikom izbora 17. novembra, jer ovo su lica koja su aktivno učestvovala i vršila pritisak na građane Budve putem zastrašivanja, nuđenjem raznih nelegalnih stvari da bi se došlo do izbornog rezultata. I evo samo da završim, dozvolite. Ta lista je sačinjena od 9 političkih konstituenata. Nova srpska demokratija, Pokret za promjene, Demokratska narodna partija, Demos, Ujedinjena Crna Gora, Slobodna Crna Gora, Prava Crna Gora, Radnička partija, tako da je ona iscepkana na 9 političkih subjekata koje sve imaju centrale. Da li je baš centrale. Budva naš grad, to je homogen subjekat, jel? Nije sastavljen od više... Budva naš grad je grupa građana, građanska lista koja je jedan politički subjekt u skladu sa zakonom, čiji sam ja nosilac, dakle 1:9 političkih konstituenata, matematika jasno govori da smo duplo jači nego Nova srpska demokratija koja je na toj listi osvojila 4 mandata. Kad sam pomenuo međusobne optužbe, vaša lista Budva naš grad se često povezuje isto sa kriminalnim klanovima, narkodilerima. Kako to komentarišete? To komentarišujem kao čiste nebuloze, političko spinovanje i pokušaj da se zamažu oči javnosti i da se po onom starom principu gdje lopov viče držite lopova, skrene pažnje sa sebe i usmjere na nekoga drugoga. Odgovorno tvrdim da ni ja lično, niti bilo ko sa izborne liste Budva naš grad, nema nikakve veze sa kriminalom. Tačno je da sam ja u prošlosti bio od strane specijalnog državnog tužilaštva i pređašnjeg specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića procesuiran kao dio organizovane kriminalne grupe, takozvano pranje para, odnosno proces u kojem je nosilac tog procesa bio gospodin Nebojša Medojević. Tačno je da je nakon 7 godina suđenja taj proces okončan pozitivno po nas, da je čak specijalno tužilaštvo odustalo zbog nedostatka dokaza, zato što smo 2016. godine kao funkcioneri Demokratskog fronta i kao neko koji učestvuje u izbornoj kampanji uradili sve da pobijedimo režim Mila Đukanovića i zbog toga proglašeni kao državni neprijatelji. Tačno je da je 7 godina suđeno i da smo prošli golgotu u tom dijelu i nisam imao problem ni kada su me tada nazivali pripadnikom organizovanog kriminala. Ono što zaista čudi jeste da oni sa kojima ste do juče bili i koji sve to znaju, koji 2016. do 2020. godine su možda bili čak neki na stranu DPS-a, sada su funkcioneri Nove srpske demokratije, iznose takve neke optužbe, dakle to su potpune neistine, to su izmišljotine, nema apsolutno nikakve veze sa nama i pokušava se u istu ravan staviti njihov politički subjekt i naš. Mi nemamo ni jedan proces aktiviran protiv nas, za razliku od funkcionera Nove srpske demokratije, napomenuću samo nosioca izborne liste Mladena Mikelja, kojem je specijalno državno tužilaštvo po službenoj dužnosti, veoma važno naglasiti, formiralo predmet i on se nalazi u postupku izviđaja za utvrđivanje da li je u postupku nabavke trajekta bilo zloupotrebe službene dužnosti, zloupotrebe budžeta građana i da li je nanijeta enormna šteta koja se mjeri milionima po budžet Morskog dobra, odnosno građana Crne Gore. Tako se čekat ćemo i naravno da nadležne državni organi utvrde sve činjenice i okolnosti i nakon toga će se građani uvjeriti ko je svo ovo vrijeme govorio istinu, a ko ne. Gospodine Jovanović, i protiv vas je podnijeta krivična prijava je specijalnom državnom tužilaštvu da ste oštetili budžet za više od 1 000 000 eura, da ste korupcijom kupovali glasove za vašu izbornu listu. Čuo sam da je u medijima prenešena ta informacija da izvjesno lice Goran Slovinić, očigledno funkcioner Nove srpske demokratije u Budvi, podnio prijavu. Svako u Crnoj Gori može da podnese prijavu protiv svakoga, ali treba da pogledamo također po onom starom pravilu ko vam govori ili ko vas prijavljuje, o čemu se tu radi. Znači, malo prije sam pokazao evidenciju OKG Budvanska, ja se nadam da se vidi. Upravo to lice Goran Slovinić se nalazi kao jedan od vođa organizovane kriminalne grupe Budvanska, koji je ogranak Škaljarskog klana i koji je po presudama koje ću citirati, višestruko osuđivani kriminalac, odnosno
počinilac više krivičnih djela. Ima ih ukupno 9, pa ću ih tako nabrojati. Presuda krivična broj 5/94, evo naznačit ću samo onda godine. 94., 98., 2002., 2006., 11., 2016., 2016. Osnovni sud u Baru, presuda krivična 188/3, 2015. I veoma zanimljiva presuda apelacijonog suda KŽ broj 83/19, kojem je Goran Slovinić osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine za krivično djelo ubistvo u pokušaju. Ovo su provjerljivi također podaci, javno dostupni, može se vidjeti u arhivama suda. Dakle, mene višestruko osuđivani kriminalac po presudama pravosnažnim u Crnoj Gori prijavio da sam šta, sumnjiv da sam izvršio neko krivično djelo. On vas te povezuje, nebuloze, kažem, opet sa licima koja su osuđena, poput Mila Božovića. Gospodin Božović i ja smo vezani politički, kao što su svi funkcioneri Nove srpske demokratije bili vezani sa njim. Druga je stvar što su ga se sad odrekli, nije politički profitabilno po njih, pa sad tvrde da je to nemaju nikakve veze ili žele da gospodin Božović padne u zaborav. Iako se gospodin Božović nalazi u pritvoru, još uvijek nije potvrđena presuda, niti je gospodin Božović ni prvostepeno ni pravosnažno osuđen, niti mu je dokazano da je izvršio to što mu se stavlja na teret. Ali evo je skoro 2 godine zatvora. A što se tiče pomenute persone, ne, naravno ga se nisam odrekao, ja redovno boravim u posjeti gospodinu Božoviću. Gospodin Božović i dalje je predsjednik opštine, i to želim da podsjetim. U skladu sa prezumpcijom nevinosti člana 35 Ustava Crne Gore, kojim se svako smatra nevinim dok se u pravosnažnom sudskom postupku ne utvrdi njegova krivica, i gospodin Božović ne mora da dokazuje svoju nevinost, već nadležni državni organi da utvrđuju njegovu krivicu. Tako da pustimo mi nadležne državne organe da rade svoj posao. A što se tiče te persone, ona je očigledno ima ulogu potparola Nove srpske demokratije Mladena Mikelja i odbora u Budvi, koja želi da na taj način dezavuiše javni prostor i spinuje javnost da bi se zamaskiralo ono što oni zaista rade. Upravo to lice je vršilo agitaciju za izbore u 26. maja i ovih dana nastavlja da to radi. Tako da očigledno kad god sa druge strane dođu optužbe te vrste, onda u našem izbornom štabu i u našoj listi znamo da njihova podrška rapidno pada i da su u velikom problemu, a to će se naravno potvrditi 17. novembra, jer građani Budve znaju. Građani Budve žive sa svima nama i znaju i ko je Nikola Jovanović i ko je dotična persona i znaju da je istina ovo što ja govorim. Gospodine Jovanoviću, evo svjedočimo kakvi su odnosi među nekadašnjim koalicijnim partnerima i političkim saborcima. Može li se u Budvi ponoviti podgorički scenarij da značajan broj građana nezadovoljan svađama i nefunkcionisanja vlasti, a i ovakvim odnosom među političkim subjektima, da ne izađe na izbore, što ide na ruku opozicionoj demokratskoj partiji socijalista? Pa ja mislim da se u Podgorici desilo nešto što se već desilo u Budvi, a to je upravo situacija nakon 26. maja, jer vidimo da još uvijek se ne nazire formiranje lokalne uprave. I mislim da je odgovornost za to na onima koji su pokrenuli upravo ovo dešavanje u Budvi i nisu razumjeli aktualni trenutak, a to je da situacija nakon 2020. zahtijeva da građani dobiju kvalitet više u odnosu na ono što je radio DPS ovih 30 godina. Mislim da građani nakon promjena koje su se desile 30. augusta te godine nisu dobili zadovoljavajuća očekivanja, nisu dobili pravdu, nisu dobili onaj osjećaj pravednosti i procesuiranje svega onoga što su bila nepočinstva i razne devijacije na svim poljima u Crnoj Gori. Građani sa pravom bojkotuju izbore jer su nezadovoljni ne onim što je radio DPS, nego onome što rade nove vlasti nakon 2020. godine. Jer ne možete 4 godine nakon pada DPS-a za sve kriviti taj politički subjekt. Kada pogledamo jednu činjenicu, to je da na izborima u Podgorici učestvovalo, čini mi se, 13 izbornih lista, a da je izlaznost bila ispod 60%. 56. Dakle, radi su istorijski, čini mi se, najmanjoj izlaznosti do sada. Građani Podgorice su poslali jasnu poruku, a to je da nemaju povjerenje u trenutne političke činioce. I jedan od razloga zašto mi na ovim i prethodnim izborima učestvujemo kao grupa građana jeste što smo prepoznali da je i Budvi, ali i Crnoj Gori potrebno nešto novo.
potrebno je povjerenje, potrebne su neki ljudi koji su dokazani u borbi protiv pređašnjeg režima, ali ljudi kojima se vjeruju, koji ne pristaju da zatvore oči nakon 30. augusta i da ono što rade novi vlasti ili novi protagonisti se toleriše, a nije se tolerisalo prethodnima. Ne, mi potpuno i u ovoj kampanji smo stavili znak jednakosti između Nove srpske demokratije u Budvi, naglašavam, i DPS-a za to što rade isto što su radili kada su za vrijeme DPS-a njihovi funkcioneri vršili javne funkcije. Kad ste pomenuli kampanju, ona uskoro i kreće, ja mislim zvanično naredne nedjelje, ili sve u svemu uskoro kreće, ali sudeći po teškim riječima i međusobnim optužbama, neće biti baš blaga. Očekujete li fair izborni proces u Budvi, ipak uprko svim? Moram da naglasim da ni prethodni izborni ciklus nije bio fair, da je ta kampanja sprovedena po onom funkcionerskom modelu kako je to radio Milo Đukanović i DPS. Podsjetit ću da smo imali u toku izborne kampanje, odnosno nekoliko dana pred izbore, ono famozno preuzimanje Luke Budva od strane vlade Crne Gore i Morskog dobra, gdje su se pojavili premijer i direktor Morskog dobra kao nosilac liste, oteli Luku Budva građanima Budve, jer je prethodno bio potpisan ugovor između Morskog dobra i opštine Budva, koji je verifikovala vlada Crne Gore, kojem se taj prostor ustupa opštini Budva na korištenje. Vlada je naprasno, da bi stekla izbornu prednost svoje liste Pokreta Evropa Sad i Koalicije za budućnost Budve, raskinula taj ugovor bez jednog pravno valjanog razloga, dodijelila ga zaključkom vlade Morskom dobru i pojavili su se najvažniji funkcioneri u Budvi nekoliko dana pred izbore, kao što su se pojavljivali Milo Đukanović, Branko Gvozdenović, Duško Marković i ostali, i napravila, da kažem, taj neki privid vraćanja Luke Budve građanima, odnosno ustupanjem Morsku dobru, također na jedan vrlo netransparentan i po meni nezakonit način. Također želim da javnost upoznam da smo bili diskriminisani kao lokalna lista iz razloga što lokalno preduzeće Mediteran reklame, kojem upravlja potpredsjednik opštinskog odbora Nove srpske demokratije gospodin Kažonegra, nije dodijelilo ni jednu reklamnu površinu, iako je na to zakonom o izboru odbornika obavezno kao lokalno preduzeće, odnosno javni emiter na neki način. Nismo imali ni jedan zakupljen billboard u toku izborne kampanje, niti City Light, niti smo mogli da dobijemo ni jednu reklamnu površinu, i to želim javnost da zna, iz razloga što je to preduzeće, odnosno funkcioner Nove srpske demokratije, sve slobodne reklamne površine ustupio izvesnom licu Velimiru Đokoviću, koji je šef kabineta predsjednika Skupštine Andrije Mandića, mislimo na sadašnjeg poslanika, koji ima firmu Đoković D.O.O. i on je zakupio sve reklamne površine od strane Mediteran reklama, na taj način stekao monopol i dalje je distribuirao političkim subjektima. Mislim da je to flagrantno kršenje ne samo izbornih pravila, nego i svih mogućih zakonskih propisa koje se odnose na fair postupanje u izbornoj trci, posebno iz razloga što je odbor direktora kao najviši organ tog preduzeća donijelo pravilnik, jer je to po ASK-u i njihovim pravilima obavezno, da svi učesnici u izbornoj kampanji imaju pravo na ravnopravan tretman, dakle sve izborne liste, a mi nismo imali niti jedan billboard, niti jednu reklamnu površinu, iako smo se prvi prijavili, odnosno tražili zakup tih reklamnih površina, i ja dakle imam i tu određene dokaze. Mislim da nemamo vremena već. U redu, nema, pokazat ćemo ih u drugoj emisiji, koji se tiču da je lice Đoković, pravno DO, kojem upravlja sadašnji šef kabineta, zakupilo bilborde i kasnije ih dijelilo drugim političkim subjektima. Tako da, odgovorim na kraju, ne očekujem fair izbornu kampanju, očekujem mnogo zloupotreba i upotreba i Ministarstva turizma, i Ministarstva javne uprave, i upravne inspekcije, i svega onog državnog aparata sa kojem državna vlast raspolaže, da će zloupotrebljavati svoj službeni položaj, da će institucionalno djelovati prema opštini Budva, prema našim funkcionerima, pokušavajući da stvore sliku da se šta, opštinom Budva ne upravlja dovoljno transparentno, odgovorno, što naravno nije slučaj. Ako rezultati izbora pokažu sličan odnos snaga kakav imamo danas ili kakav smo imali tokom majskih izbora, opet se mora pregovarati i praviti koalicija. Šta u tom slučaju ako bukvalno se preslikaju majski izbori? Vrlo otvoreno ću vam reći da sam smatrao da će se na ovim izborima desiti ponavljanje tog rezultata ili da će biti slična situacija. Ne bih se lično odlučio na učestvovanje na ovim izborima, odnosno već bi formirali vlast. Odgovorno tvrdim da će rezultati nakon 17. novembra biti mnogo drugačiji, da će izborna lista Budva naš grad biti dominantno najjača pojedinačno izborna lista, mnogo jača od prve sljedeće, da ćemo biti u prilici da
ili sami ili možda sa nekim manjim koalicijnim partnerima formiramo lokalnu vlast i da će baš se nakon... Optimista. Vrlo optimista sam, ne iz razloga lažnog predizbornog optimizma koji treba da uvjeri građane ili dodatni broj da nas glasaju, već zato što se ozbiljno bavimo ovim poslom, ozbiljno se bavimo i lokalnom samoupravom i za nas su rezultati i oni na polju vođenja lokalne samouprave, ali i politički. Naša izborna kampanja je krenula već uveliko, terenski rad, svi naši izborni štabovi su već duže od mjesec dana, da kažem, u punom pogonu. To je optimizam koji predstavlja povratnu informaciju sa terena. Dakle, naša izborna lista će sigurno biti dominantno mnogo, mnogo jača od prve sljedeće na ovim izborima i moći ćemo da biramo od manjih koalicijnih partnera, da li ćemo sa njima formirati vlast, a naravno i ukoliko se desi situacija da budemo u prilici da sami formiramo vlast, uzet ćemo neke od koalicijnih partnera. Sve u svemu, za mjesec dana su izbori, vrijeme će sve pokazati. Tako je. Da se posvetimo jednoj temi koja već godinama opterećuje opštinu Budva, to je postrojenje za tretman otpadnih voda u Bečićima, to jest ugovor koji je sklopljen sa njemačkom kompanijom VTE. U Osnovnom sudu u Kotoru je u toku parnični postupak u kojem država Crna Gora potražuje od opštine Budva 30 miliona eura kao regres za isplatu garancije prema njemačkoj kompaniji. Šta je vaš stav? Naš stav je da je to nedopustivo, posebno nakon 30. augusta 2020. godine. Želim građane podsjetiti da se radi o poslu iz 2010. godine kada je vlada Igora Lukšića dala izvjesne garancije po znacima navoda odlukom vlade da se novcem građana Crne Gore garantuje u iznosu od 29,5 miliona za posao koji je zaključila opština Budva i tadašnji predsjednik, odnosno gradonačelnik Rajko Kuljačak, u vrijednosti od 66 miliona. Tokom 2019. godine to postrojenje je napušteno strane VTA SN grupe, konzorcijem austrijsko-njemačkih kompanija. Radilo se o DBFO ugovoru gdje je ta kompanija trebala da projektuje, da izgradi, da finansira i da upravlja tim preduzećem. Mislim da danas možemo da konstatujemo da se radi o najkoruptivnijem poslu u Crnoj Gori iz razloga što je jedan od njihovih direktora Ginter Faust u sudskom postupku priznao da je ta kompanija dala 3 miliona korupcije, ali do dana današnjeg još uvijek nemamo procesuirana lica u Crnoj Gori povodom tog slučaja. Mislim da se duže od 5 godina taj predmet nalazi u fazi izviđaja. Nakon napuštanja jednostranog postrojenja, VTA je pokrenulo određene arbitražne postupke protiv opštine Budva, u Frankfurtu vrijednosti 66 miliona, u Ženevi vrijednosti 41,5 milion. Vlada je nakon što je VTA napustio postrojenje, tokom 2020. godine odlučila da plati tih 29,5 miliona i hronološki kada pogledamo, to se dešavalo upravo kada je vlada Duška Markovića krenula sa policijskim i parapolicijskim snagama na opštinu Budva, kada se desila politička korupcija i promjena izborne volje građana Budve. I zaista vjerujem da je stvarni razlog tadašnjeg puča gdje su policijski organi osvojili zgradu opštine Budva bio upravo taj da se dođe do tih 29,5 miliona, odnosno da se opština Budva obaveže da vrati vlade tih taj iznos. Mi smo tada oštro protestovali govoreći da vlada nema pravo da plati taj iznos i odbili da platimo i jedan jedini cent. Na našu veliku sreću uspjeli smo odgovornim odnosom i predanim radom kao lokalna administracija i pravnim timom koji smo izabrali da pobijedimo u arbitražnom postupku u Ženevi vrijednosti 41,5 milion, da spasimo taj iznos novca građana Budve. A ono što zaista ne mogu da prihvatim, jer smo svo vrijeme upućivali apel od 2020. godine, zašto vlade nakon DPS-a koje sad evo čine konstituenti PES-a i Nove srpske demokratije i drugi ne odustaju od zahtjeva vlade Duška Markovića, nego nastavljaju njihovu politiku da se i dalje opština Budva procesuira, odnosno da se od nje traži 29,5 miliona korupcije. Kolika je u suštini odgovornost opštine Budva u ovom slučaju? Samo molim vas brzo jer privodimo kraj. Opštine Budva kao organa nema, ima pojedinaca koji su tada vršili najvažnije funkcije od tadašnje skupštine koja je donijela tu odluku do gradonačelnika koji je potpisao bez ikakvog pravnog osnova, bez odluke skupštine, bez odluke vlade, takozvano payment garanti, odnosno garanciju za plaćanje koju mi tumačimo kao ugovor o jemstvu. Posebno iz razloga jer smo utvrdili vještačenjem u arbitražnom postupku da se radi o falsifikovanju te garancije. Vještak je nedvosmisleno utvrdio da gospodin Kuljača nije to potpisao, nego da se na tom dokumentu nalazi imitira njegov potpis. Nažalost, taj dokument ima zavodni broj opštine Budve i pečat.
na koji način se sve to desilo, mislim da nadležne državne institucije treba da utvrde, ali u mnogome mi smo bili onemogućeni da se bavimo tom temom, jer je specijalno državno tužilaštvo kojem upravo Milivoje Katnić izuzelo svu dokumentaciju iz opštine Budve i mi smo tek tokom 2019. godine uspjeli da tu dokumentaciju povratimo i da ponovo dođe u posjed opštine Budva kada smo otkrili razne stvari vezane za VT. Ovo je zanimljiva tema i bukvalno treba posebna emisija za ovo. Vrijeme za ovu emisiju je isteklo. Vama hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama. Bio je to još jedan link. Naš gost je bio, podsjetimo, nosilac liste Budva naš grad, Nikola Jovanović. Hvala na pažnji i prijatan dan.